Så, nu är jag så mycket så jävla. Eu sou prolipse, eu nem sou cesalipse da cama. E eu andava com a imaginogite. O que é para casca? Pai, você obteve a origem, eu só tive na praia. Tá, agora é uma... Já me sei onde eu não verto isso para o balcão. É ou não é? É, é. Da reumática bolesta. Trilhada. Ja sam, mi smo, ona je vadila, uvijek išla u more, pa dagnjica je vadila. E, ja bi uz kraj one prilipke i koji u grc. Nego, treba neke rukavice, jer sve izrežeš, upropastiš na onu stijenu, ruke. Šta to bolilo, jer ono su oštre, oštre stijene. E. A neko reći četrnja. A onda kako se pravilno gustirna kaže? To je u Grčiji, jer to znaš kad to je ko kamenje, dok zakuhaš, onda se ložilo ispod i zakuhalo. S rižom pri lice. Ali sumnja mi to, jer onda riža bila jako skupa. Onda nije. I kod nas kad kiši, onda svi govoru da živ. I što smo s prilipcima završili? Ma šta nema, nema baš puno se u tome što reći.